Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ugostio je jutros na radnom doručku Luku Zaju, guvernera italijanske regije Veneto, sa kojim je nakon toga otvorio novo postrojenje Labor Srb u Sremskoj Mitrovici. Budućnost Srbije treba da budu male i srednje preduzeće, poručio je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić i dodao da nam je potrebno više takvih kompanije, da će država raditi na tome da podstakne preduzetnički duh i ocenio je da je današnja poseta delegacije iz Italije prilika da se italijanski privrednici upoznaju sa investicionim potencijalima Srbije. Guverner Zaja je podsjetio da u Srbiji posluje oko 600 italijanskih preduzeća. Svaki pokušaj ugrožavanja sporazuma o slobodnoj trgovini sa Rusijom biće ozbiljno sankcionisan, poručio je danas ministar poljoprivrede Branislav Nedimović i dodao da je rusko tržište neverovatno važno za srpske poljoprivrednike. Nedimović je, komentarišući hapšenje 36 osoba zbog nelegalnog izvoza voća iz Evropske unije u Rusiju, naveo da je to najveće hapšenje u oblasti poljoprivrede u poslednjih 10 godina. Ministar zadužen za regionalni razvoj Milan Krkobabić izjavio je gostujući u dnevniku RTS-a da se još ne znaju detalji o isplati jednokratne pomoći penzionerima, ali da se može očekivati između 5 i 7 hiljada, zavisno od količine novca u budžetu. Ministar prosvete Srbije Mladen Šarčević najavio je smenjivanje direktora više od 30 osnovnih i srednjih škola u Srbiji zbog nepotizma, primanja mita, skrivanja imovine ili zbog toga što su na bilo koji način prekršili zakon. On je još rekao da je važno to što direktori po novom zakonu, ako naprave ozbiljan prestup, odmah ostaju bez licence i više neće moći da rade taj posao ni u jednoj školi. Manifestacija Večeri i noći Ilije Žarkovića Žabara održavaju se danas u Golubincima u organizaciji Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav, a pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova i mesne zajednice Golubinci. Podsjetimo, Ilija Žarković Žabar iz Golubinaca bio je poznati muzičar, kompozitor tamburaške muzike, istraživač i svestrani umetnik koji je pisao na hrvatskom i srpskom jeziku. Intrigantna komedija Priča se po gradu po tekstu i režiji Staše Koprivice izvedena je sinoć i pred staropazovačkom publikom u pozorišnoj sali. Klub kolaži, intriga i samozavaravanja počinje da se obmotava, a višedecenijsko žensko prijateljstvo biva dovedeno u pitanje. Intrigantna komedija Priča se po gradu izvedena je i pred staropazovačkom publikom. Pitanje prijateljstva, pitanje kako je to kad žena hoće samo da se bavi svojom karijerom, da je njen slobodan izbor da nema dece, osuđivanje sebe vezano za roditelja, šta nam je majka, koliko gode imamo kada upadamo u krizne situacije. Jedan zlobni trač o navodnom neverstvu muža može da okrene život četiri žene na glavačke, a radnja se odvija u kozmetičkom salonu gde dokolicu zavaravaju isprobavajući najčudnije tretmane, kreme i ulja da zaborave na sumornu stvarnost koja ih okružuje. Počev od one večite brige za mladost, da li je prošla mladost i da li treba nešto da se koriguje. Ja igram vlasnicu jednog kozmetičkog salona gde žene dolaze da se filuju, da se pune, da se ulepšavaju. Imamo i odnos majke i ćerke, to večito opšte mesto. Imamo odnos prijateljica, dobrih prijateljica, čije prijateljstvo biva stavljeno na neku vrstu testa. Sezona pozorišnih predstava počela je nedavno održanom ruskom predstavom, a Staropazovački centar za kulturu planira još predstava i to premijera. Planira se još predstava premijera naše predstave, stvari koprodukcije pozorište VHV i Sremsko-Mitrovačkog pozorišta, koja će biti 20. oktobra ovde u pozorišnoj sali Stara Pazova i koja će biti predstava koja će ići na razne profesionalne festivale. U novembru i decembru opet planiramo nekoliko predstava, nešto će biti i premijera. Tekst i režiju intrigantne komedije Priče se po gradu potpisuje Staša Koprivica, a uloge tumače Olga Odanović, Dubravko Mijatović, Anastasija Mandić i Sena Đorović. Minutom ćutanja u znak odavanja počasti preminulom novinaru radio televizije Stara Pazova Draganu Bursaću počela je nova sezona za košarkaše Dunava i Starih Banovaca. Protivnik, mlada ekipa puna energije, volje i želje za dokazivanjem, košarkaški klub Beograd je od samog starta nametnuo svoj ritam igre koji je držao tokom cele utakmice, a to je na kraju rezultiralo i velikom pobedom gostiju na startu Košarkaške lige Srbije rezultatom 66 prema 105. Igru košarkaša Dunava najbolje možda opisuju reči trenera
Mitra Aščarića, koji je konstatovao da odbrana njegove ekipe nije postojala na terenu uz izuzetno loš pristup samoj igri. Aščarić je nakon utakmice više puta se izvinio navijačima koji su morali da gledaju ovako lošu predstavu njegovih košarkaša i prisustvuju, kako je rekao, jednom od ubedljivijih poraza u novijoj istoriji kluba. U sljedećem kolu Košarkaške lige Srbije Dunav gostuje Beogradu ekipi Dinamika. Iznad većeg dela malo umereno oblačno, samo na zapadu i jugozapadu oblačno, ponegde sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, u košarskom području jak, u južnom Banatu povremeno i olujni, jugoistočni posle podne u slabljenju. Najniža temperatura u većini mesta od 7 do 15, najviša do 25 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.